Nastavljeni su sastanci predstavnika političkih partija koje su ušle u Skupštinu grada sa gradonačelnikom Banja Luke Draškom Starivukovićem. Danas je pregovarao sa SNSD-om i SPS-om. Generalni sekretar SNSD-a Srđan Amidžić kazao je da je sastanak protekao u korektnom tonu, ali da su oni kao dio skupštinske većine u prethodnom periodu dali saglasnost za mnoge projekte koji, kako kaže, nisu realizovani pod izgovorom da su opstruisani. Naše djelovanje će biti bazirano na ovim stvarima, na iskustvu koje je bio u proteklom periodu. Nećemo sanirati neke obaveze u čijem stvaranju nismo učestvovali. Podržat ćemo one projekte koji se mogu iskontrolisati i koji će istinski biti realizovani, ali nećemo dozvoliti da se šire neistine, iako je politika, mnogo je da ovakve stvari se govore. Kada se radi o izboru odbornika, Amidžić je kazao da će skupštinske klupe iz ove stranke popuniti oni koji su dobili najviše glasova. Među njima je i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić, koji čeka dogovor u stranci. Za sad ulazim, a vidjet ćemo šta rukovodstvo partije kaže gdje sam potrebni. Za sad ulazim i planiram, ali istovremeno ako rukovodstvo odluči da sam potrebni u skupštini, da je gore ipak republički nivo vlasti i ostalo, ja se moram pomiriti sa odlukom partije i tako dalje. Ali u ovom trenutku ja želim da uđem ovdje u skupštinu jer sam se i kandidovao. Predsjednik SPS-a Goran Selak kazao je da je njegova stranka u Banja Luci dobila povjerenje preko 5000 građana i da će u skupštini imati dva odbornika. SPS nastavlja opoziciono djelovanje, ali isto tako nećemo biti kočnica razvoja Banja Luke. Ono što se protivimo se bilo kakvim poskupljenjima i vrtića u našem gradu i poskupljenjima vode za građane Banja Luke, tako da će biti interesantno kada budemo i u Skupštini grada gledati na koji način ćemo nuditi rješenja da se razvija naša Banja Luka. Gradonačelnik Banja Luke danas se nije obraćao medijima, a iz njegovog kabineta saopšteno je da će se obratiti kada obavi konsultacije sa svim strankama, čiji odbornici će biti u Skupštini grada.